Vrijedni ugljevički voćari ne prepuštaju skupo plaćeni posao vremenu i slučaju. Nakon što su se uslijed nestabilnih vremenskih prilika uspjeli izboriti sa štetočinama i bolestima u zasadima, nastoje da egzistencijalni posao dovedu do savršenstva. U kraju na daleko poznatom povoćarstvu u voćnjaku Darka Miloševića zatičemo sve pod konac. Pokošeni školski uređen zasad šljive i jabuke ponosno čuva zametnuti ovogodišnji rod, kojeg su zaobišli aprilski mrazevi, pa ugljevički voćari u odnosu na one u Podgozarju imaju razloga da budu zadovoljni. 26. aprila imali smo jako niske temperature. Na području ugljevika je izmjerena temperatura pola stepena u minus, i to negdje u periodu od 6 do 7 sati ujutru. Znači, to je vrlo mali mraz je bio, ali imamo oštećenje na trešnji. Ali kako su prošli oni ljudi koji su recimo na području Gradiške, gdje je bila temperatura od 10 sati uveče do 7 sati ujutru konstantno u minusu, gdje je suma minusnih temperatura bila minus 17. Znači, preživjeli su voćnjaci, ali voćari su ostali bez prinosa, nažalost, i nije poenta da u jednom dijelu voćarskih tih regiona rodi, a u drugim da ljudi ne mogu da prežive do sljedeće sezone, jer sama proizvodnja je skupa. Da bi jedan hektar, evo recimo jabuke, to urađeno sa dobrim đubrenjem, kvalitetnim preparatima, bilo zaštićeno dobrom agrotehnikom, 5-6 hiljada maraka jedan hektar treba isfinansirati. Kažem, to je minimum ako čovjek ima neko osnovno znanje da to može da oreže, da radi sam tretmane, ako mora da plati, onda je to ide to gore, do 7-8 hiljada maraka. U zasadu koji su Miloševići u Tutnjevcu podigli na površini od 7 hektara zemlje nalazi se preko 9000 stabala. Pored šljive, jednako je zastupljena jabuka, kruška, trešnja, ali i japanska šljiva, čija je rodnost i potencijal još uvijek na provjeri u ovom kraju. Međutim, jabuka je kod ovog voćara prošla svaki test sa najboljom ocjenom, o čemu svjedoči i sada u punom rodu. Ove jabuke su doživjele jedan veliki stres. 2014. godine imali smo problem usled silnih kiša i elementarnih nepogoda koje su bile. Imali smo problem na toj parcijeli gdje su bile, je bilo klizište, pa smo mi to morali da ih izmjestimo na ovu parcijelu, tako da su oni, ove voćkice prošle godine jedva i preživjele. Bilo im je teško, a evo ove godine vratile su ono što smo i mi pružili njima, znači uspjeli smo da ih spasimo, roda na njima ima, znači ovdje očekujemo prinos 5 do 8 kg po stablu svakom, tako da one će u punoj snazi, punoj rodnosti biti tek 2018. godine i kasnije, ali sa dobrom njegom, dobrom kondicijom, dobrom ishranom, postići one da nadoknade ono što su izgubile. Voćari koji su na jesen prošle godine, ali i na proljeće, ispoštovali agrotehniku na vrijeme, nahranivši zasade mineralnim đubrivima i koji su upotrijebili zaštitna sredstva onako kako je to propisala struka, uspjeli su spriječiti pojavu bolesti u voćnjacima koje u velikoj mjeri smanjuju rod voća. Mogu da očekuju neki rod, ali kažem, na onim regionima gdje nije bilo štete od mraza, rod će biti nešto smanjen u odnosu na normalne godine. Mi svi pamtimo 2013. godinu kad je voće ovdje rodilo. Na području opštine Ugljevika bilo je nekih 5-6 hiljada tona šljive da se ubere. U ovoj godini očekujemo, ajde da kažem, možda duplo manje nego te godine, ali u odnosu na neke voćarske regione gdje nema ništa da se ubere, da nas vrijeme posluži, ako Bog da ovo dođe do ruke, da uberemo, cijena kakva bude bila, kako tržište donese. U voćarstvu je prevencija zakon, kaže nam Darko, i dodaje da svaki propušteni dan bez urađene agrotehnike stavlja cijelu proizvodnju na kocku. Ono što je najbitnije, recimo kod šljive, da u periodu berbe i plasmana imamo šljivu koja nije trula i koja nije crvljiva. Ono što se desi, ljudi ne tretiraju šljivu protiv crvljivosti i onda kad to stigne na tržište, bude poneki crv, ta šljiva je ekološki zdrava, ali kupac ne želi da ima meso u šljivi. Znači, Evropska unija, Ruska federacija je šljivinog i breskvinog savijača stavila kao karantinskog parazita. Znači, oni to ne žele da vide, oni su u stanju da vrate šleper šljive ili kontingente čitave ako pronađu da ima crvljive šljive.
Također treba obrati pažnju na samu trulež, jer šljiva ako nije štićena nakon berbe, ona ide u hladnjaču i treba da se podhladi na neka 2 stepena da bi išla u transport. Ako šljiva nije kvalitetno pripremljena, ona zna za 10-12 sati raslade da počne da truli, da propada. I dok voćari u proizvodnju ulažu svaki napor, tržište postaje sve zahtjevnije. Nekad je prije tražilo se 3K. U proizvodnji, a ta 3K su kvalitet, kontinuitet i kvantitet. Sad se pojavilo i 4K, kontrola. Znači, kupac traži da mi proizvedemo zdrav proizvod. Znači, da nema viška pesticida, ali da nema ni bolesti, da nema ni štetnih organizama u samom plodu. S obzirom na trenutno stanje u voćnjacima širom Srpske, tržište će ove godine oskudjevati jer je domaći proizvod u deficitu, što bi se moglo odraziti na cijenu, ali i ugroziti plasman i onog voća koje proizvođači uspiju iznijeti iz voćnjaka. A s druge strane, podizanje voćnjaka je itekako skupa investicija. Da bi jedan voćnjak dao maksimalan prinos, osim agrotehnike koja ga slijedi, đubrenja, hemijskih tretmana koji su jako neophodni da bi se dobio kvalitetan i zdrav proizvod, sistem za navodnjavanje sljedeći, nije to neka velika investicija, najveća investicija je protivgradna mreža. Na području opštine Ugljevika ovdje još niko nije počeo da pokriva svoje voćnjake, ne znači da u narednom periodu ne budemo se i mi odlučili, imamo u planu 2-3 hektara da pokrijemo, da nam to bude, ono da kažem, sigurica, nešto što će nam sigurno donijeti prinos. Jedan hektar voćnjaka, znači da se pokrije, košta nekih 25-27 hiljada maraka. Ministarstvo poljoprivrede daje subvenciju do 50%. Nadamo se da će i opština Ugljevik, shodno svojim mogućnostima, u narednom periodu posticati takve investicije, ali sistem za navodnjavanje košta do nekih 2-3 hiljade maraka ako čovjek ima svoju akumulaciju za vodu ili već neku vodozahvatilište gdje tu vodu može da zahvati. Proizvodna sezona je uveliko krenula u onim krajevima gdje se voće sačuvalo do sada od elementarnih nepogoda. Kako sada stvari stoje, vlada ogromno interesovanje ruskog i tržišta zemalja Evropske unije za šljivom. Prethodnih godina otkupne cijene su se na početku sezone kretale od 70 do 80 feninga, da bi na kraju sezone držale cijenu od 60 pa do pola marke. Kako god, u prvu berbu šljive će Miloševići već početkom jula. U jeku berbe kažu, radno je angažovano u voćnjaku 20 sezonskih radnika, a svodeći računicu iz godina izračunali su da isplate 500 dnevnica godišnje.